Potpisivanjem memoranduma o razumijevanju i međusobnoj saradnji na projektu izgradnje brzog puta Bijeljina-Sokolac ozvaničen je prvi korak u izgradnji puta čija je ukupna vrijednost 2,5 milijarde maraka. Ugovor su potpisali ministar saobraćaja i veza Srpske Nedeljko Ćorić i direktor kineske državne kompanije China Shandong, a potpisivanju memoranduma prisustvovao je i premijer Srpske Radovan Višković. Period izgradnje bi bio za brzu cestu Bijeljina-Sokolac negdje oko 5 godina, podijeljen u 9 sekcija i okvirna predračunska vrijednost je 2,5 milijarde sa PDV-om. Višković je naglasio da Srpska ne može da izdvoji toliki novac u narednih 5 godina, te dodao da su kineski partneri spremni da to finansiraju vlastitim novcem, a Srpska bi u narednih najmanje 15-ak godina taj iznos vraćala u jednakim godišnjim tranšama. Da je opredeljenje republičkih institucija izgradnja velikih infrastrukturnih projekata s ciljem povezivanja svih dijelova Srpske, potvrdio je i ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Nedeljko Ćorić. Kineska kompanija preuzela obaveze da uradi projektno-tehničku dokumentaciju, sve ono što je neophodno da bi mogli doći do same gradnje. Republika Srpska preuzima obavezu da izvrši eksproprijaciju, riješi imovinsko-pravne odnose na tom dijelu trase. I iz rukovodstva kineske kompanije ističu da će izgradnja ovog brzog puta doprinijeti razvoju istočnog dijela Republike Srpske. Mi ćemo po instrukciji vlade da brzo guramo projektovanje i izvođenje radova. Želimo da narod da razume i da veruje nas, mi možemo da to uradimo kako treba. Kineska kompanija koja će graditi brzu cestu od Bijeljine do Sokolca već ima koncesioni ugovor i radi na izgradnji autoputa Banja Luka-Prijedor. Izgradnju ovog autoputa komentarisao je i srpski član predsjedništva Milorad Dodik, ističući da nema nikakvih spekulacija u vezi sa ugovorom o izgradnji. Imovinsko-pravni odnosi koji su veoma zahtjevni bili na toj trasi su uspješno se rešao. Potpisani ugovor, on je poznat i ranije u momentu objavljivanja tog ugovora, a postoji svi elementi koji su potrebni za javnost da se vide i da se o tome sve zna. Srpski član predsjedništva još jednom je ponovio da je proveden međunarodni tender na kojem je pobijedila kineska kompanija. Iz rukovodstva kompanije pokazali su zainteresovanosti za druge projekte u Srpskoj, među kojima je i otvaranje fabrike solarnih panela.